Konkurs je raspisalo Ministarstvo poljoprivrede i prema njemu poljoprivredna gazdinstva mogu do 25. avgusta da konkurišu za podsticaje za organsku biljnu proizvodnju. Podsticaji za organsku biljnu proizvodnju iznose 63.000 dinara po hektaru i poljoprivredno gazdinstvo može da konkuriše za pomoć države najviše za 20 hektara obradive zemlje, objavilo je ministarstvo. Zainteresovani poljoprivredni proizvođači prijave za ovu pomoć države mogu podneti na portalu e-podsticaji. Trend povećanja površina pod organskom proizvodnjom beleži se poslednjih godina u Evropskoj uniji, ali i u zemljama regiona. Od 2012. do 2020. godine poljoprivredne površine koje se koriste za organski način uzgoja u Evropskoj uniji su značajno povećane i zauzimale su 14,7 miliona hektara u 2020. u odnosu na 9,5 miliona hektara koliko ih je bilo 2012. godine. U Srbiji se također povećava broj organskih parcela i organskih proizvođača kojima su na raspolaganju podsticajni konkursi velikih kompanija.